Večerašnjom predstavom Show with Others ili Uskakajući ludaci, prvakinje drame Marte Bereš, pozorište Kostolanji Deže završava ovogodišnju sezonu 2010-2011. Na današnjoj preskonferenciji direktor i reditelj Andraš Urban je sumirao ukupan broj predstava i programa. 5 premijera smo izveli u sezoni, od toga jedna je premijera nezavisna produkcija Varga Heni Samo sanjanje, a 4 naših sobstvenih premijera, to su Ruža iz Kišinjeva Ota Tolnaja, mađarski Bez muke, autorski projekat Olivere Đorđević, Živela ljubav, autorski projekat Sabolča Tolnaja, Bereš Marta Vangoja Show. A u nastavku, ocenjujući sezonu najuspešnijom do danas, izjavio: i pozorište Kostolanji ovu sezonu, ja lično ocenjujem ovu sezonu kao skoro najuspešniju, u stvari najuspešniju sezonu do sad u našem radu. To nije samo zbog brojnih nagrada, nego ove sezone se osjećalo da pozorište Kostolanji kao da ide na stepenicu više, to jest u nekom umetničkom radu se osjeća da stvaramo zrelije predstave, a drugo ipak svuda što se afirmacije tiče, znači na gostovanjima svuda osjećamo neku vrstu prihvatanje od strane publike, znači publika čak i na običnom gostovanju gde nije reč o nekom festivalu, znači i stručna i obična publika se izgleda da tačno zna ko smo mi, čime se bavimo i kakvo je to pozorište. Podsećamo da je ovo pozorište, kao i Narodno pozorište Nepsinhas, po oceni teatrologa, dakle stručne i autoritativne kritike, proglašeno najboljim pozorištem ove godine u Srbiji. U ostalom, brojne nagrade, posebno u inostranstvu, najbolje potvrđuju renome i autoritet ove pozorišne kuće u celini, ali i glumačkog ansambla pojedinačno. Direktor Urban je naveo neke od nagrada. Nagrade koje smo dobijali ove godine su na alternativnom festivalu Mađarske u Debrecinu, sam ja dobio specijalnu nagradu za vođenje ansambla, onda Silar Mezej na festivalu profesionalnog pozorišta za najbolju muziku za Kišinjevsku ružu dobio nagradu. Na ovogodišnjoj steriji smo dobili 4 glavne bitne nagrade, a to su sterijna nagrada Arpadu Mesarošu za glumačka nagrada, znači za Kišinjevsku ružu, Silar Mezej za najbolju originalnu muziku, nagrade iz fonda Dara Čalenić za Andreju Erdej kao za mladu glumicu i specijalna sterijna nagrada za autorski projekat, to je meni, Andraš Urban, za Kišinjevsku ružu. Marta Bereš je ove godine dobila nagradu, umetnička nagrada vojvođanskih Mađara, bi ovako grubo preveo. Sve čestitke ovoj pozorišnoj kući na ovogodišnjoj sezoni, u želje da im se godišnji budžet od 3 miliona dinara uveća, a floskula "snađite se, vi ste poznati" neka bude upućena bilo kojem od ukupno 18 festivala u našem gradu.